Mislim da sam sretan povratkom fudbalskog Sarajeva, prošle dugo godina mog odlaska, ponovo sam se vratio u svoj dom, u svoj klub koji najviše volim i veoma sam sretan. Pa sigurno da su pozitivne promjene jer vidljivo je u moje vrijeme kada sam bio u fudbalskom Sarajevu dosta toga nije funkcionisalo i mislim da je sad pravi trenutak došao za napredak fudbalskog Sarajeva, što pokazuje i ovaj sada igrački kadar koji je spreman i koji je spreman da napravi veliki posao, da napravi veliki rezultat, da krene na oba dvije krune i nadam se da će to doći, ako Bog da, uz veliku podršku naših navijača. Pa što se tiče igračkog kadra, mislim da imamo dosta kvalitetnih igrača i što se pokazalo i jučerašnje utakmice, mislim da možemo napraviti dobar rezultat, to trener Čuplić će se zasigurno dobro posložiti i nadam se da ćemo uspjeti i da možemo krenuti na oba dva fronta, jer fudbalski klub Sarajevo to zaslužuje i njegovi navijači. Pa što se tiče Lige UEFA, mislim da je nebitno sada ko će da prođe i koga ćemo da dobijemo u ovom drugom pretkolu. Mislim da mi trebamo da se koncentrišemo maksimalno na našu igru i na naš rad. Mislim da rezultat ne bi trebao izostati. Imamo dosta kvalitetnu ekipu. Nismo toliko upoznati sa ovom ekipom ili iz Norveške ili iz Velsa, ali opet kažem, mi ćemo dati maksimum da prođemo ma koja bila ekipa u pitanju. Pa da, nakon dugo godina se vraćam na stadion Koševo pred najbolju publiku u ovoj državi, možda i na Balkanu. Mislim da drago mi je, veoma mi je drago da ću ponovo istrčati pred svoje navijače i mogu da poručim da ću dati maksimum na terenu, ne samo ja, kao i cijela ekipa. Mislim da ćemo osvetliti obraz ovom projektu i fudbalskom klubu Sarajevo ćemo donijeti mnogo uspjeha i našim navijačima mnogo radosti.